Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Srbi su se i danas okupljali u blizini zgrada lokalnih samouprava na severu Kosova i Metohije u kojima im je onemogućen rad od kad su specijalci kosovske policije zauzeli te objekte. Pripadnici KFOR-a su delimično uklonili bodljikavu žicu ispred zgrade opštine Zvečan, ali metalna ograda nije uklonjena. Mali maturanti su jutros pročitali proglas u kojem traže da im se omogući normalno detinjstvo. KFOR se i dalje nalazi na svim prilazima Zvečana. Portparol Evropske unije Peter Stano izjavio je, komentarišući situaciju na Kosovo i Metohiji, da je najvažnije da Beograd i Priština preduzmu konkretne korake za deeskalaciju situacije na terenu. On je pozvao dve strane da rade na održivom rešenju i dodao da je platforma za to dijalog uz posredstvo Evropske unije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas poslanika nemačkog Bundestaga i člana odbora za spoljne poslove Petera Bajera, kome se je zahvalio na nastojanju da se detaljnije upozna sa najnovijim događajima na Kosovu i Metohiji. Vučić je ocenio da situacija usled konstantnih jednostranih poteza i provokacije Prištine nepotrebno eskalira. Takođe, predsednik Srbije je naglasio da premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti uporno izbegao ispunjavanje obaveza preuzetih briselskim sporazumom, što se pre svega odnosi na formiranje zajednice srpskih opština, što bi Srbima na Kosovo i Metohiji donelo osjećaj sigurnosti. Dvojica sagovornika su razgovarali i o ekonomskoj saradnji Srbije i Nemačke, saglasivši se da je ona veoma napredovala u poslednjim godinama i da je dolazak nemačkih kompanija potvrda dobrih poslovnih mogućnosti koje pruža naša zemlja. Ministarstvo rudarstva i energetike objavilo je javni poziv za jedinice lokalne samouprave i gradske opštine u okviru novog programa za energetsku sanaciju porodičnih kuća i stanova. Konkurs je otvoren do 23. juna. Očekuje se da će u novom programu za energetsku sanaciju oko 2,5 puta više, odnosno 50.000 domaćinstava, moći da dobije subvencije za šta je obezbeđeno 50 miliona evra. Model prema kojem se u saradnji sa lokalnim samoupravama građanima dodeljuju podsticaj za energetsku efikasnost jeste da resorno ministarstvo i opštine učestvuju do 50%, po 25% ministarstvo i lokalne samouprave, dok građani sami plaćaju drugu polovinu. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić rekla je da je radi rešavanja lista čekanja za operacije kuka i kolena Republički fond za zdravstveno osiguranje uputio dopis svim građanima koji su na listi duže od 2 godine da se izjasne da li žele da se preusmere u neku drugu ustanovu. Za to se izjasnila četvrtina pacijenata i od 1300 onih koji su se izjasnili da žele da se preusmere, 300 je već preusmereno u druge ustanove, a nekima je već urađena operacija, navela je Radojević Škodrićeva. Novi rok za izjašnjavanje biće do 1. septembra. Gastronomsko-turistička manifestacija Srem u srcu održana je juče u centru Novih Banovaca i predstavljala je pravo bogatstvo Srema na jednom mestu. Okupila je oko 35 izlagača iz Staropazovačke opštine i celog Srema, proizvođače hrane, vina i rakije, pčelare, udruženja žena sa ručnim radovima, domaćim kolačima i ručnim radovima, ali i kuvare i slikare. Posetioci su mogli da uživaju u degustacijama i kupovini proizvoda, ali i u kulturno-umetničkom programu u kome su učestvovali i čuvari narodne tradicije iz opštine Stara Pazova, pesnik Stevan Korać iz Vojke i glumac Vladimir Balašćak iz Sremske Mitrovice, koji je za ovu priliku odabrao komične priče o životu Sremaca. U večernjim satima za dobru zabavu se postarala grupa Banda Drvena. Organizator ovog događaja je bilo udruženje građana Ekoban iz Novih Banovaca, a pokrovitelj opština Stara Pazova i mesna zajednica Novi Banovci.
Uz osvojenu zlatnu plaketu na 61. muzičkom festivalu Dece Vojvodine, starija dečija grupa Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove je sa igrama iz Gornjeg Visoka izborila i plasman na republičko takmičenje. Mlađoj grupi Staropazovačkog Radičevića je također pripalo zlatno odličje, kojim se okitila i starija grupa Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove. Od predstavnika opštine Stara Pazova u mlađem uzrastu, dečiji ansambli folklornog ansambla Dukat, Skud Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove i Kud Slavko Gajin iz Vojke osvojili su srebrnu plaketu. U starijem uzrastu srebrna plaketa je pripala grupi Kud Mladost iz Nove Pazove i Kudu Branko Radičević iz Novih Banovaca. Festival je održan juče u Bačkoj Topoli i okupio je 36 grupa iz cele Vojvodine. Opština Stara Pazova tradicionalno ima veliki broj predstavnika koji postižu zapažene uspehe, a ove godine je to bilo čak 8 grupa. Sutra, 6. juna, sa početkom u 13 časova u prostoru Kluba za stare u Staroj Pazovi, osnovna organizacija Crvenog krsta Stara Pazova i Crveni krst Stara Pazova organizuju tribinu Značaj prevencije u borbi protiv trgovine ljudima. Izlagači teme biće Jelena Kovačević, licencirani trener Crvenog krsta Stara Pazova u programu borbe protiv trgovine ljudima sa temom Uloga Crvenog krsta u prevenciji trgovine ljudima i pomoći žrtvama. I Miroslav Jovanović, rukovodilac službe za zaštitu žrtava trgovine ljudima na temu Zaštita žrtava trgovine ljudima u Srbiji. Iz ove humanitarne organizacije pozivaju sve sugrađane koji su zainteresovani za ovu temu da se priključe tribini. Do 10. juna biće izmenjen režim saobraćaja na državnom putu drugog, a reda broj 127 na deonici Golubinci-Stara Pazova zbog radova na železničkoj pruzi Beograd-Kelebija. Tokom ove faze radovi će se izvoditi u levoj saobraćajnoj traci u smeru od Golubinaca prema Staroj Pazovi, dok će se saobraćaj odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila regulisano semaforima. Onemogućeno je skretanje u desno na servisnu saobraćajnicu, kao i uključenje sa servisne saobraćajnice na državni put. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Kako EPS najavljuje, sutra u Staroj Pazovi od 9 do 11 časova bez struje ostaju potrošači u ulici Đure Domonji od brojeva 17 i 30 do ulice Mihala Babinke. Takođe u Staroj Pazovi, ali u periodu od 10 do 11 časova, struje neće imati u Krajiškoj i Grmečkoj ulici, dok je isključenje od 11 i 30 do 13 i 30 časova planirano u ulici Đure Domonji od početka ulice do brojeva 15 i 28. Muška reprezentacija Srbije u basketu 3x3 odbranila je titulu svetskog šampiona, pošto je juče u finalu svetskog prvenstva u Beču pobedila selekciju Sjedinjenih Američkih Država rezultatom 21-19. Za Srbiju su igrali Dejan Majstorović iz Starih Banovaca, Marko Branković, Mihajlo Vasić i Strahinja Stojačić. Srpska selekcija je imala veliku podršku navijača sa tribine u Beču, a po završetku meča čule su se srpske pesme, a između ostalih i marš na Drinu. Ovo je 6. zlato za Srbiju na svetskom prvenstvu. Basket selekcija Srbije je u istoriji svetskih prvenstava osvojila jednu srebrnu medalju i jedno četvrto mesto. U 29. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Podunavac iz Belegiša je izgubio od borca u Šajkašu sa 3-1. Omladinac iz Novih Banovaca je odigrao nerešeno u Rumi sa ekipom 1. maja 0-0. Staropazovačko jedinstvo je bilo slobodno. Kolo pre kraja Omladinac je 6. Podunavac 8. a jedinstvo 9. na tabeli. U 29. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički iz Nove Pazove je u Pećincima ostvario ključnu pobedu protiv Donjeg Srema 2015 sa 1-0 i izborio učešće u ovom rangu takmičenja i u sledećoj sezoni. Dunav je izgubio u Inđiji od Železničara sa 3-1. Radnički je 13. a Dunav 14. na tabeli. Starobanovčanima je važno da na svom terenu u poslednjem kolu ne izgube od Šajkaša 1918 iz Kovilja i oba naša predstavnika u Vojvođanskoj ligi će očuvati taj status. U 29. kolu Sremske lige Jadran je u Golubinu
Nemcima u utakmici sezone pobedio Hajduk iz Beške sa 3:0 i izbio na prvo mesto. Ukoliko u poslednjem kolu pobede pretposlednji Radnički u Irigu, Golubinčani su novi prvaci Sremske lige. Sremac je u Vojki pobedio Napredak Meridijan iz Popinaca sa 4:3 i kolo pre kraja su 14. na tabeli. Vreme sutra promenljivo i nestabilno mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno se očekuju obilniji pljuskovi, ponegde uz pojavu sugradice i grada. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 17, najviša dnevna od 23 do 27 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno.